Prestanite jesti da bi nama nešto ostalo za krasti. Ovako Miladin Stanić sumira poruku direktora Željeznica Republike Srpske radnicima ovog preduzeća. Sram ga bilo kakav je to odnos prema radnicima. Pa i životinje treba da jedu, a ne radnici. Da je to, da sam mu ja radnik, protjerao ga iz Doboja sa svim mogućim mehanizmima, uključujući i šinske pruge. Kakav je to način? Kakva je to poruka građanima? Kakvo je to rukovodstvo? Kakva je to vlast? U Republici Srpskoj se za direktore biraju. Prvi uslov je da je uništio državno preduzeće, pokruo, evo, zadnji primjer je kako je bivši direktor Doma zdravlja iz Ornika, koji je napravio negativan bilans od 6 miliona maraka, ošao u napređenje za direktora Srpskih voda, da bi normalno tamo imao više prostora da krade. Stanić podsjeća da je Narodna skupština Republike Srpske nedavno raspravljala o negativnom revizorskom izvještaju Željeznica Republike Srpske i da se sva priča završila samo na raspravi da niko ne odgovara za katastrofalne izvještaje, a pogotovo za katastrofalnu situaciju u ovom preduzeću. Gotovo svugdje je takav odnos u javnim preduzećima i samo poruka narodu da se on uništili Republiku Srpsku uništavajući javna preduzeća, uništavajući fondove itd. Podsjećamo, generalni direktor Željeznica Republike Srpske Dragan Savanović uputio je otvoreno pismo radnicima da odustanu od daljih utuženja ovog preduzeća oko izdvajanja za topli obrok, jer su pojedine tužbe došle na naplatu, te ukoliko se od njih ne odustane, uslijedit će blokada računa i nemogućnost funkcionisanja sistema, što može Željeznice odvesti u stečaj. Sindikat radnika Željeznica se pak oglasio da radnici od svojih prava, odnosno tužbi, odustati neće.